الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. Mi smo došli do 226. i zajednički uz taj ajet govorit ćemo 227. ajetu u kojima uzvišeni Allah dželle kaže: "Lillezina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha Gafurun Rahim, u inazamu talaka fa inna Allahe samijun alim." Oni koji se zakunu da se neće približavati ženama svojim, sačekat će 4 mjeseca. Pa ako se vrate, Allah je doista onaj koji prašta grijehe i milostiv je, a ako odluče da se rastave, pa Allah doista je onaj koji sve čuje i onaj koji sve zna. Ovim je ajetom započeta tematika razvoda braka koja je najviše tretirana u suri Al-Bekare. I u našem narednom druženju u jednoj skupini predavanja govorit ćemo o tematici razvoda braka. Nećemo ulaziti pretjerano u detalje, ali nećemo ni ostaviti ono, inšallah ta'ala, što je bitno da se kaže uvijek s ovom tematikom. Ovdje kaže uzvišeni Allah za ođele lillezine yu'nuna min nisaihim. El ila u arapskom jeziku je zaklinjanje da se čovjek zakune da neće imati intimni odnos sa svojom suprugom. I u vezi s tim je uzvišeni Allah zađer objavio propis. Kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, kaže, ila je bio u džahilijetu godinu, dvije. Onako proizvodno, kako se mužu prohtije, koliko želi, zakune se da neće svojom ženom imati ništa. I ona tako ostaje, nepravda joj se čini, šteta joj se nanosi, pod izgovorom da je ona, jeli, pogriješila na ovaj ili onaj način. Pa je došao islam i postavio tu granice. Jer je u islamu pravilo la darare wa la dirar, hadis koga prenosi 8 ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nema štete ni štetenja nikome. Ni sebi štetu nanositi, ni drugom. Pa su postavljene te granice i ograničeno je na 4 mjeseca. Lillezina yu'nuna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Samo. To je granica koja je postavljena u din islamu. Pa ko bi se zakleo na manje od toga, on uopće ne ulazi u ovaj propis. On ne ulazi u propis ovoga ila, nije u propisu toga, iako je bila zakletva. To je drugo nešto. Ali ne ulazi u propis ila, jer propis ila znači biva 4 mjeseca, pa naviše. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, jedne prilike učinio ovaj ila. I, iako se islamski učenjaci razilaze zašto je to uradio. Neki kažu da je to radio zato što su žene poslanika tražile od njega po pitanju dunjaluka ono što im nije mogao dati. I tako došlo kod Muslima u Sahihu. Došlo kod Ibn Mađe u Sunenu da je to uradio zato što je Hafsa mu vratila hediju koju je dao. Hafsa, naša majka radijallahu ta'ala anha, žena poslanika, sa osam kćerka Omara radijallahu anhu, vratila tu hediju. Ali taj hadis daif. Taj hadis nije vjerodostojan. Ima hadis da je Hafsa otkrila, to je vjerodostojan hadis kod Buharije, da je otkrila jednu tajnu Ajši,
koju nije trebalo otkriti. Pa da je zbog toga poslanik... A kaže Ibn Hadžer, nije isključeno da je više tih razloga bilo zbog koji je poslanik sam odvojio se od svojišta žena mjesec dana. Pa je 29. dan kada je završio, znači početak 30. dana kada je počeo, vratio se. Pa kaže Ajša, Allaho poslaniče, kaže, rekao si mjesec dana. I ja i kaže, brojim dan po dan. Fali jedan. Kaže, Ajša, mjesec može imati 29 dana. Može 32. Ajša je radijalo te o to brojala. Znači, je li tako? Dan po dan. Pa se poslanik sa osam vratio. Jeli? Danas sam spremajući predavanje pročitao u knjizi kod Debu Bekra Ibn Arabija. On ima knjigu Ahkamul Kur'an. Spominje jednu priču kod ovoga ajeta. Kaže, prenosi on Ebu Bekr ibn Arabi, El Maliki, prenosi od Muhammed ibn Kasim ibn Osmanija. Kaže, čuo sam ga više puta. Čuo sam ga više puta da je rekao, kaže, došao sam u Međlis kod Ebu El Fadla El Džauherija. Šejh, učenjak. Došao sam, kaže, kod njega i on drži ljudima predavanje. Kaže, i između ostalo sam čuo da je rekao je, kaže, Allahov poslanik je sa osaname činio, razvodio je, činio je ila, zaklanjao se da neće tako prići ženama, i kaže, činio je zihar. Zihar je puštanje žene, da muž kaže svojoj supruzi, o, haram je sebi, kod nje bio najpoznatiji način, haram si mi kao leđa moje majke. Hoće kazati, ti si mi kao majka. To je zihar. Pa ćemo doći do toga, inša Allah, ako dođemo u suri Al-Mujadala ili Al-Mujadila. Kaže, činio je to sve poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, kada je završio predavanje, krenuo je kući. Kaže, ja sam krenuo za njim, kaže Muhammed ibn Kasim. Krenuo sam za njim. Pa smo došli, kaže, kod njega kući, pa smo sjedili, bilo je, kaže, jedna skupina ljudi. Kaže, pa me je primijetio među njima, a ja stranac, ne znam me niko. Pa kaže, stran čovjek, imaš li ti, kaže, šta da kažeš? Kaže, imam. Kaže, pustite ga, kaže, da priđe. Pa su ovi prisutni odmah razumijeli da trebaju otići. On ima nešto da kaže, šuti. Ovi su odmah otišli, pa su ostali dvojica sami. Ostaje Muhammed ibn Kasim i ostaje Bolfal. Pa mu je rekao, kaže, ti si rekao, kaže, da je poslanik opustao svoje žene. I kaže, tako je. I da se zaklinjao da neće prilaziti svojim ženama, kaže, tako je. I rekao si, kaže, da je poslanik sačinio zihar. Kaže, to se nije desilo. To se, kaže, nije desilo, jer, kaže, uzvišeni Allah azzawajal naziva, on naziva, tabarakala, zihar, da je to, da su to ružne riječi i da je to neistina. Innahum yakuluna munkaran min al-qawli wa zura. To je munker, to je nešto ružno, ništamno. I to je neistina, kaže to poslanik nije činio. Kaže, pa je uzeo, kaže, zagrlio me i poljubio me u glavu. Kaže, ja se Allahu kajem za to što sam rekao. Kaže, ti si najbolji učitelj. Kaže, pa sam sutradan krenuo ponovo u džamiju. Kaže, on je mene bio pretekao u džamiju, došao prije mene. Bio je, kaže, na mimberi. Kaže, kada me je vidio, kaže, povišenim tonom je povikao, o, učitelju, kaže, naprijed. Prolazi naprijed. Kaže, pa su svi ljudi počeli gledati, kome je to ovaj čovjek koji je tako poznat kao učitelj, kome on kaže da je učitelj njegov? Pa svi, kaže, počeli izgledati u mene. A Muhammed ibn Kasim kaže Ebu Bekru ibn Arabiju, kaže, a ti mene znaš? Hoće, kaže, znaš me kako sam stidljiv. Kaže, dobro me znaš kakav sam stidljiv. Kaže, pa je lice mi, kaže, pocrvilo kao da me je neko namazao narom.
Pa su me, kaže, ljudi uhvatili, digli me i, kaže, tako me nosili, kaže, do njega. Sa ruke na ruku, kao mejta što nose. Kaže, dok nisam, kaže, došao, kaže, do njega. A, kaže, džamija puna krcata. Niko u džamiju više ući ne može. Pa je rekao, kaže, pred svima, kaže, ovo je moj učitelj. Kaže, juče sam rekao tako i tako, kaže, među vama niko nije skužio što sam ja govorio. Znate kako, ono raja sjedi i on priča, oni su tu sjede i to je to. Kaže, bilo je desilo se tako i tako. Kaže, on je, kaže, mene vratio, kaže, na ispravno. Otišao kad je sa mnom kući, opisao svu situaciju kakva je bila. Kaže, ja se Allahu kajem od onoga što sam rekao, kaže, svako od vas neka obavijesti onoga koji je bio, a nije sada ovdje, kaže, da je to bilo neispravno. A kaže, ko je čuo, kaže, neka to zaboravi. To je neispravno bilo što sam kazao. Pa je, kaže, dovio, kaže, dok nije, a kaže, svi prisutni samo Aminal je u domu. Kaže, Ibn Arabi, kaže, pogledaj, kaže, ovoga čovjeka u njegovu vjeru. Pogledaj, Fadl al-Džoherija, kaže, kakva je to vjera? I kaže, kako je bio spreman, kaže, da prihvati i da pred svim ljudima kaže kako nije bio pravo. Kaže, od čovjeka koji je nepoznat, anonimus, nikoga ne zna. Kaže, pa na njega se ugledajte. Bićete na pravom putu. Znači, nemoj biti u svojim mišljenjima koja imaš da to je to i dunjaluk se vrti oko tebe. Ne vrti se dunjaluk ni oko koga. Nego mi se vrtimo na dunjaluku. A čovjek može pogoditi, može pogriješiti, može. I nije čudo da najvećeg alima popravi, neko ko je, jel. Kaže, to se nije desilo. I nije se zaista desilo. Poslanik to nikada nije činio zihar. Jer je to munker. A ila je nešto drugo. Ila je dozvoljeno. Ali sa pravilima i principima. Talak je dozvoljen, ali sa pravilima šta? I princip. Ali zihar nije dozvoljen sa kakvim principima. Tu nema principa. To je munker, to je paganski običaj i to je zabranjeno. I to poslanik sa osanem nije činio. Pa tako spominje ovaj... Pa Imam Kurtubi često prenosio Ibn Arabi, ali nije ovu priču prenio, zato što je bila duga, pa nije htio da se ovaj da sa njom zauzima prostor. Dobro. Islamski učenjaci razilaze šta je to i kakvo je to zaklinjanje nakon koga čovjek ima ovaj hukm, ima propis. Pa neki kažu da se mora da se zakune uzvišenim Allahom azzawajal. Jer je došlo od Isu ibn Omara kod Buhari i kod Muslima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men kana halifan falyahlif billah aw liyasm." Kaže ko se zaklinje Allahom ili neka šuti. Ja reci Allahom, ja šuti. Pa kažu mora biti zakletva Allahom. I to se prenosi od Šafije po njegovom novom mišljenju. To kaže Ibn Abbas i Šabi, i Nehaj, i Malik, i Sauri, i brojni drugi učenjaci kažu čime god čovjek da se zakune zakletvom koja ukazuje da se neće približiti svojoj supruzi, kaže on ima taj propis. Pa kada se čovjek zakune Allahom, njegovim imenima, njegovim svojstvima, sve to ulazi u šta? Ne mora biti Allahom imenom da bude Allahovo ime spomenuto, nego njegovim svojstvima. Tako bi onoga u čiji ruci je moje duše. Ili ući će u taj propis i smatra se ilahom. Dobro, ako kaže zaklinjem se ili odlučio sam, a ne spomeni Allahovo ime, zaklinjem se. A nije spomenuo Allahovo ime. Kažu, to nije zakletva. To nije zakletva jer ima zaklinjanje, a nema čime se zaklinješ. A el iman, on nuzur, zakletva i zavjet imaju svoje uvjete. I danas imate na fakultetima, se posebno izučava jedan predmet, cijeli semestar zakletva i zavjet sam. Jer su mnogi propisi vezani zakletvu i za zavjet. Pa čovjek se zaklinje, ali se nema čime se zakleo. Ili kaže, tako mi Allaha ću. Šta ćeš? Nije spomenuo na šta se zakleo. Nisu opet ispunjeni uvjet čega?
moraš spomenuti, znači ima na što se zaklinje i čime se zaklinje i sigatul hal. Termin ili način ka šta je izgovorio kada se zakleo. Mora to sve biti upotpunjeno da bi kazali, e, tvoja je zakletva taka, ako je prekršiš, ima, znači trebaš, jeli, trebaš se iskupiti. Pa kažu, ako je nije tio da, kada je rekao zaklinjem se, ako nije tio Allahom, kažu, to bi onda bi bio vezan za njegov nijet. Dobro, čovjek kaže, zaklinje se inša Allah. Zakleo se, zaklinje, inša Allah. Allaha mi, inša Allah, pa kaže da neće imati odnos sa svojim suprugom. Da li on ulazi u taj propis? Da li je zakletva validna ili nije validna? Jedni učenjaci kažu validna je, drugi kažu zakletva nije validna zato što kažu neki učenjaci da čovjek koji kaže tu riječ inša Allah, to zove istisna, taj izuzetak napravi, osim ako Allah bude ti drugačije, kažu on je time skoro pa poništio svoju zakletvu ili je stavio van čega? Snage. Jer dok je čovjek rekao inša Allah, je li on pokazao odlučnost? Ima li odlučnost? Nema odlučnosti. Pa kao da je stavio svoju zakletvu van snage. Neki kažu, ne, ila vrijedi, ali je pitanje kefarete i skupnine, toga je oslobođen. Zato što je rekao šta? Inša Allah, je li tako? Pa je tu znači razilaženje među islamskim učenjacima, ali rezultat je jedan na kraju da nema čega. Nije dužan da se iskupljuje, je li tako? Neki učenjaci kažu da čovjek treba da se zakune da neće nikada imati intimni odnos sa svojom ženom da bi ulazio ovaj propis. A drugi kažu dovoljno je da zakune manje dan, manje ili više, i da nema sa njom odnos do 4 mjeseca. Međutim, džumhur učenjaka kaže da je ila propis da se čovjek zakune da neće imati intimni odnos sa ženom više od 4 mjeseca, puna pa naviše. Do 4 mjeseca ne ulazi u taj propis. Do 4 mjeseca ne ulazi u taj propis. Zakleo se i prije toga imao odnos kao bilo koja druga zakletva koju je šta? Koju je prekršio. Iskupi se za, znači za, kako je došlo u hadisu, je li tako? Kod muslima, Ebu Hurajre, ko od vas zakune se na nešto, pa vidi bolje od toga, neka učini ono što je bolje i neka se šta? Neka se iskupi. Neki učenjaci su kažu, ovo vrijedi samo u slučaju da čovjek, da je čovjek ljut. Nije. Nema dokaza, ovo može biti da je ljut i da nije ljut. Može biti dokaz, znači, može biti i u jednom i u drugom, jeli, slučaju. Pa ako se vrate, dužni su šta? Vrate, dužni su da se iskupe. Kaže Hasan al-Basri, nisu dužni da se nikako iskupljuju. Jer uzvišeni Allah kaže, fe in fa'u fe inna Allahe gafuru rahim. A ako se vrate, Allah je milostiv i on mnogo prašta. Nije spomenuto šta? Iskupnina. Nije spomenuta iskupnina, ali je došlo u hadisu Ebu Hurajre. Dobro, imamo hadis kod Ibn Mađe. Kaže, ko se zakune na nešto pa vidi bolje, neka uradi bolje, a činjenje boljeg je iskupnina za to što je zakleo se. Pa nije dužno šta da se iskupljuje. To spominjamo hadis prošlog puta. I šta smo kazali za taj hadis da je? Ha? Munker. Kazali da je munker hadis kod Ibn Mađe. Kosi se sa vjerodostojnim hadisom koji je šta kod imama muslima u sahiju. Pa kad slab ravija kaže suprotno onome što je rekao vjerodostojan, to je munker. A ako kaže vjerodostojan suprotno onome koji je vjerodostojni od njega ili skupini koji su vjerodostojni od njega, tako, onda je to izniman rivajet. Pa je ispravno, znači da treba se iskupiti. Jer hadis kod muslima kaže neka učini ono što je bolje i neka se šta? Neka se iskupi, a oko toga nema razilaženja. Oko tog, znači, hadisa nema razilaženja. Fe nazemu talak, a ako se odluče na talak, kaže,
Suhejl ibn Ebi Salih kaže da je njegov otac rekao, pitao sam 12 sahaba poslanika salame, da li je čovjek koji se zakune da neće imati intimni odnos sa ženom više od 4 mjeseca, da li je to razvod braka? Kažu ne, bit će zaustavljen i znači traži se od njega jedno ili drugo. Ja da prekrši svoju zakletvu i da nastavi bračni život, ja da razvede ženu. I ovo bilježi imam Bejheqi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca po ustavima muslimovi. Ovo predaju od Suhejla ibn Ebi Saliha, od njegovog oca. Zabilježi imam Buhari od Ibn Omara da je rekao, čovjek koji se zakune da neće imati intimni odnos sa ženom, kaže, on će biti pozvan kad ja to uradi. Pozove ga i, kaže, traži od njega da razvede ženu ako ne želi nastaviti bračni život. Nema toga u islamu čovjek kauboj. Nigdje. Imaju pravila, imaju principe. Koliko ljudi, žena trpi i ostane, kaže, ne, ostaćeš tako kako jesi za života. Neću te razvesti, a ne želi živjeti sa njom. Nema toga. Ta priča vrijedi za kafanu. To se u kafani može pričati, to se u islamu ne može pričati. Ja lijepo živiš, ja se lijepo razvedeš. Treće nema. Nema to ništa, bit će kako ja kažem, i ja govorim, i ja pričam. Ti jesi muž, ali ti imaš ograničenja. Nisu tvoje ograničenja, nisu tvoje ovlasti, apsolutno čini šta želiš. Pa ila može biti da čovjek čini nepravdu ženi time, što je haram i zabranjeno, a može biti da bude kao ukor ženi zbog određenog postupka koga čini. I to je šerijatski dozvoljeno i tako je činio naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Jedan od ružnijih osjećaja kod žene jeste kad muž osjeća da nije potreban svoje supruge. To je jako ružan osjećaj za ženu. Jer žena voli da osjeti da je nje muž potreban nje. Dobro. On se zakleo da neće imati intimni odnos više od 4 mjeseca. I prošlo 4 mjeseca i nije imao. Jel se desio razvod braka? 5. mjesec ušao, upolovio 5. mjesec, napunio 5. i nije imao intimni odnos. Je li to razvod braka? Kod Hanefija jeste. Kod Hanefija je to ba'in. Od njega se odvaja u potpunosti. Ba'in znači nema pravo više da je muž vrati nazad. Neopozivi razvod. Više to je razdvajanje među njima i ne može on vratiti više. Džumhur kaže učenjaka, ne, nije, kažu to je ovaj razvod koji je ovaj opozivi i on ima pravo muž da je vrati nazad. Hanefijski učenjaci kažu, dobro, on joj čini nepravdu. I kad je naredi mu razvod i on ima pravo da je vrati, jer se ona rješila nepravde. No, taj nepravednik koji je činio nepravdu, on je opet njen muž. Opet isto, opet u istom problemu. Međutim, ovdje uzvišeni Allah zaoč kaže a fe in fa'u, a ako se oni šta? Vrate. Ako se... I onda nakon toga spominje talak. U in azemu talak. A ako odluče se na razvod braka, pa je ovaj razvod, znači, on bi bio opozivi da muž ima pravo da u njemu vrati šta svoju, da ima pravo da vrati svoju suprugu. A ako odluče se na talak, fa inna Allahe semije, Allah sve čuje, znači mora biti šta? Izgovore, mora on izgovoriti talak da bi se talak računao. Je samo to odvajanje i to vrijeme nije šta. Pa je ispravnije kazati da je ila preko 4 mjeseca, da je to priprema terena za talak i šareti da bi mogao nastupiti talak i sl. tome, međutim, da se to tretira samo posebno talakom, to je upitno.
to ne bi moglo, to ne bi moglo proći. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Puštene žene neka čekaju tri mjesečna pranja i nije im dopušteno da kriju ono što je Allah stvorio u matericama njihovim, ako u Allaha i ahiret vjeruju. Muževi njihovi su preči da ih vrate dok su u tome, ako žele pomirenje. One imaju onoliko prava koliko i obaveza. Treba da ih izvrše lijepo i po propisu. A muškarci su nad njima jedan stepen, Allah je doista silan i mudar. وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّسْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ. Žene raspuštenice, koje su razvedene, jel? One čekaju tri mjesečna pranja. Čekaju sobom tri mjesečna pranja. Nakon što uzvišeni Allah spomenuo ila, koji često biva razlog čega? Talaka i razvoda, ako muž neće da se vrati, ako neće da se povinuje Allahovoj odredbi, naredbi. Nakon toga spominje uzvišenje Allah šta? Propise talaka. I takav je Kur'an i sure kur'anske, ajeti. Uvijek ima među njima veza. I često bivaju kao lanci nanizani, samo znači imaju nekakvi. I o tome su islamski učenjaci pisali ovaj posebna djela, ovaj veze ajeta sa prethodnim i sa narednim i veze sura, među njima kraj i početak sura. Došlo je kod imama Ebu Davuda i kod imama Nesaija od Ibn Abbas s vjerodostojnim lancem, da Ibn Abbas rekao u povodu ovoga ajeta, kaže, nekada je bilo da je čovjek preči svojoj supruzi, kada je razvede tri puta i više, uvijek je on je prečio drugi. Kaže, pa je to islam ograničio. Pa je to islam ograničio. Et talaku marratan. Talak je razvod dva puta. Razvod je dva puta. Dobro, ovdje on mutallaqat i razvedene žene. Obuhvata sve žene. Općenito. Međutim, ne cilja se ta općenitost. Nego se cilja jedna posebna skupina žena. A to su žene sa kojima su muževi stupili u intimni odnos. U ovaj ajet ne ulaze žene sa kojima je čovjek zaključio bračni ugovor sa svojom suprugom i nije stupio sa njom u bračni život i razvede, ne ulazi ovaj ajet. Ona je isključena drugim ajet. Jer da bi isključili neku skupinu, moramo, to je općenito, ali tako obuhvata sve razvedene žene. Da bi isključili neku skupinu, moramo imati dokaz. A dokaz je to što uzvišeni Allah azzawajal kaže u suri Al-Ahzab: Ja, ejuhel ladine amenu, idha nakehtumul mu'minat, thumme talaqtumuhunne min qabli en temessuhunne, fema lekum alejhinne min iddetin ta'ted duneha. O vjernici, kada budete ženili mu'minke, pa ih budete razvodili prije nego što ih dotaknete. Dotaknete, mislite, pisli se na intimni odnos, prije što budete imali sa njima intimni odnos. Fema lekum alehinne min iddetin ta'te duneha. One nemaju iddet koji trebaju pričekati u tom slučaju. Nema iddet. Odmah može izaći iz te sale i prelazi tamo u drugu, ona je već tamo čeka ovaj drugi, odmah je žena. Nema iddeta nikakvog. Pa je isključena ta skupina žena. I isključena još jedna skupina žena. A to su trudnice. Uzvišeni Allah kaže, azza wa jalla: Wa ulatul ahmal ajaluhunna
en jeda'ne hamnehun. A trudnice, njihov iddet, njihov vrijeme čekanja je dok se ne porode. Koliko je ovdje vrijeme čekanja za, od razvoda? Koliko čekaju sobom? Tri mjesečna pranja. E, tri mjeseca u redu, hajde, doćemo do toga. Tri mjeseca, mjesečna pranja, doćemo do toga šta je. A trudnica može, jel tako, biti puno duže od toga? Duplo, troduplo. Pa je znači ovaj ajet vredi za koga? Za žene sa kojima je muž stupio intimni odnosi koje nisu šta? Trudne. Jer su došli drugi ajeti koji to šta? Izdvajaju, znači iz te općenitosti. Dobro, ona trudna. I on je razveden. Njeno vrijeme čekanja šta? Do porada. Nema razilaženja. Dobro. Ona trudna. Drugi mjesec. I on umre. Da. Od dragosti umre što mu je supruga zatrudnila. Treba čekati ona nakon toga, jel tako? Ovaj, 4 mjeseca i 10 dana. والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا يتربصن بانفسهن 24 شهرا. Doćemo do toga. Čekaju 4 mjeseca i 10 dana. Dobro, šta će čekati? Hoće čekati 4 mjeseca i 10 dana? On je umro ili čeka do poroda? Imamo dva ideta koji se sastali. Kome dati prednost? Koji duže bude? Ti si mezheb Ibn Abasa i Ali radijallahu anhu. Ali Ibn Abbas kažu, oni kažu to njihovo mišljenje, kažu do daljnjeg, jel ponekad može biti 4 mjeseca i 10 dana, može biti više od čega? Od poroda. On umru u 7. mjesecu. Tako, kad je saznao da je muško, tad ga. Ovaj. I on umre 2 mjeseca nakon čega? Prošlo 2 mjeseca od detak pričeka nakon smrti. Da li će ispoštovati 2 mjeseca i 10 dana? A može biti na početku da je ovoga, trudnoće, jel tako, dok je nizak stepen i nakon toga tek, jel tako, ovaj, istekne iddet. Razilaže među učenjacima, ali po svemu sudeći da je ispravnije mišljenje da čeka do poroda. Da čeka do poroda. Jer kaže se, bazite, uzvišeni Allah kaže i neka trudnice čekaju do poroda. On je umro i onda treba čekati 4 mjeseca i 10 dana. Kad ona čeka 4 mjeseca i 10 dana, još uvijek trudna, je li ona ispoštovala drugi kuranski ajet? Nije ispoštovala. Njen idet biva do poroda. I porodom, znači, prekida taj, je li, to čekanje. Pa je ovaj ajet, znači, ne cilja sa njim općenito žene koje su šta? Pitanje rada talaka su malo ovaj, poteška, naporna su malo u smislu da mora čovjek pratiti predavanje. Jer propisi možda nešto se o njima puno ne govori, ima dosta novih detalja i momenata, pa čovjek mora znači pratiti ga precizno da bi mogao ovaj, jeli, na kraju imati potpunu sliku, jer je to braćo Islam regulisao pitanje ovaj, bračnog prava, pitanje ovaj, jeli, zaključenja bračnog ugovora, međusobni obaveza među supružnicima i knjige. Kad uđete knjige fika, su pune toga. Pa je dužna čekati žena nakon razvoda 3 mjesečna pranja. 3 karma. Pa ćemo vidjeti šta je karma. I to je čeka od mudrosti tog čekanja se da se potvrdi da nije šta, da žena nije trudna. Za razliku od čekanja nakon smrti muža. Ima i tu mudrost, naravno. Pa tako, braće, ništa uzvišeni Allah nije propisao bez mudrosti. Nemoguće je da u jednom propisu koga je Allah propisao bude onako propis bez mudrosti. To je nemoguće. Samo što ja i ti ne možemo dokučiti to. Ali su velikani mogli dokučiti. A imaju neke mudrosti koje ne može dokučiti niko. To je u Allahovom znanju. I ovo 4 mjeseca i 10 dana.
što nije 4 mjeseca i 8 dana? A što je baš 10 dana? To nema tog ko može dati odgovor i da kaže, može neko ištihaditi. Međutim, to na kraju ostaje samo mišljenje. Tako je pitanje brojeva rekjata, tako je pitanje namaza, namazskih vremena i tome nema, jeli? Ima jako mnogo propisa koji su tako. Tako. Pa se tu pokorava, no tako. Znali mudrost ili ne znali, mi se pokoravamo nešto uzvišeni, Allah za što traži od nas. One će čekati, je to rabasne. Ovdje je došlo, pazite, uzvišeni Allah kaže ul mutallakatu jatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Žene raspuštenice čekaju sobu. Čekaju. Ovo je došlo kao izjavna forma, deklarativna. Nije došla naredba. Čekaju. Je li to naređeno da čekaju? Obavještava nas uzvišeni Allah da čekaju. Izjavno. Kao haber, kao vijest. Ali se time cilja naredba. A učenjaci islamske jurisprudencije kažu najjače naredbe u šerijetu su koje dođu u ovoj formi. U izjavnoj formi. To je jače nego kad uzvišeni Allah nešto naredi. Zašto? Zato što kad se dođe u izjavnoj formi, to kao da je bilo. Čekaju, gotovo je. Čekaju, završena priča. Kad se nešto naredi, hoće biti ili neće biti. Ali ovdje došlo, čekaju, to je završeno, gotovo. Oko toga više nema priče. Znači, nema oko toga nikakve više diskusije. Čekaju, to je završeno. I zato je došlo kao, imate isto i zabrane koje su došle u toj formi. Zabrana dođe u formi obavijesti. I to je došlo u Kur'anu, jedno i drugo. Kad uzvišeni Allah kaže inna Allahe la yuhibbul mu'tadin, Allah ne voli one koji granice prelaze. To nas Allah obavještava, to je haber, obavijest. Ali ta obavijest je došla u toj formi u kojoj se zabranjuje šta? Nasilje, da čovjek prekoraci granicu, da bude taj koji je, da tako, nasilan koji prelazi granice. La yamassuhu ila al-mutahharun, ne dodiruju ga osim čisti. To nije zabrana. To je obavijest. Da ga ne dodiruju. Pa je zabranjeno čovjeku da dodiruje musaf ako nije čist. Po tumačenju učenjaka koji to tako tumače, iako je to tumačenje slabo. To se odnosi na meleke, odnosi se na levhi mahfuz. Međutim, jel, ima razilaženje među učenjacima šta je. Mi govorimo sada o načinu kako je došla, kako je došla šta? Zabrana. وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُمْ I majke doje svoju djecu. Ili naredba? Obavije, isto. Isto, koji je ovo? Je tarabasne, isto. E dobro, da li ta naredba sad ima nešto što spusta tu naredbu na niži stepen? To je drugo. Mi govorimo ovdje o formi, kako je došlo. Pazite, znači, preciznost u arapskom jeziku ne mora biti sve naređeno, mora da neko kada neko to čita pa kaže, ali ovo nije naredba. Ma jeste naredba, živi, ovo je više nego naredba. Ha? Ponekad se kaže nešto, po spoljašnosti ne djeluje tako u stvari. Kako Ibrahim a.s. rekao svome ocu, kaže, inni ehafu en jemeseke azabu minar rahman fetekune li šeitani ulija. Kaže, ja se bojim, o babuka moj, kaže, da te ne snađe kazna od milostivog. Ibrahim a.s. nije mogao na žešći način osuditi svoga babu dovi riječi. A sa najlepšim izrazima. Hoćemo kazati ovako, babuka moj, ako tebe snađe kazna od milostivog, pa ti zaista zaslužuješ da budeš kažnjen. Ti nisi ništa drugo nego za kazne. Jer milostivi prašta. On je rekao, ako te snađe kazna od gordog, od silnog, od, ne, nego kaže od šta, od jakog, nego kaže od milostivog. Znači, ako te milostivi kazni, ti prolaziš ulicom i čovjek tamo jedan, znaš da nikada nije, što mi kažemo, mrava zgazio. Primjer ahlaka i svega udara drugog čovjeka. Oborio ga i udara. Ti nećeš pitati, ti ćeš prići i pomoći mu. Znači, odmah ja se uključujem, ja, aha,
gajreta da ti pomognem. Jer ti ako si ga počeo udarati, to je sigurno zaslužuje da bude iz udara. A ako te kaže, ako te snađe, kazna od milostivog. Dobro. Šta je kar? I raspuštenice čekaju tri kar'a. يَتَرَبَّسْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوٍ. Ovaj kar u arapskom jeziku, on je napravio ovaj učenjacima velike belaje u smislu razumijevanja i shvatanja tog izraza. I na osnovu tog shvatanja i veliki broj razilaženja jeste po pitanju razumijevanja određenih izraza i fraza na što one ukazuju i kako ih shvatiti i razumijeti. Arapski jezik ima jako veliku ulogu u razilaženju među učenjacima, u pitanju shvatanja i razumijevanja, ali tako izraza. Pa je tako došlo i ovdje, pa je ovaj, kod hanefijskih učenjaka, to je hajd. To je hajd. I to je stav Omera i Ali ibn Mesuda, Mujahida, Katade, Dhahaka, Sudija i drugi učenjaka. Zrad su dehlul hijjaza koji kažu to je čisti period. To je čisti šta? Period. Naravno, Kur'an kad se prevodi, prevodi se shodno, je li tako? Mezhebu. Prevodi shodno, svako prevede shodno onome što je razumio i zna kako prevodi riječ šta, kar u ovome, je li? Slučaju. Pa tako kažu Aisha, Ibn Omar, Zaid ibn Sabit, i Zuhri i Šafija. Po novom mišljenju vidimo da razilaženje je jako. Imami, s jedne i s druge strane, imami ummeta se razišli. Znači, po pitanju je li, toga, razišli se o tome, imam Šafija i Ebu Ubejd. El Kasminu Selam, El Herovi. I imam Šafija rođen 150. iđarske, a on je rođen 157. Imam Šafija umro 204. a on umro 224. I njih su dvojica raspravljali u ovom pitanju. Šta je kar? Kaže Šafija, kar to je hajl. Kaže Ebu Ubejd, nije, kaže kar, to je, kaže, čisti period. Pa su raspravili, pa kad je završila rasprava, zamijenili se za mišljenje. Šafija uzeo mišljenje Ebu Ubejde, El Kasminu Selama El Herovija, pa kaže, to je čisti period. A kaže, ovaj, Boga mi, ja kako god skontam tvoje dokaze, ti su pravo. Pa je uzeo mišljenje da je to hajl. Ovaj Ebu Ubejde, Kasim Selam, možda kod nas tako neka imena prođu, za njega kaže Ishak ibn Rahavoj, to spominje Ibn Asakir u svojoj povijesti, to spominje Zehebi u svoje dva dijela. Kaže da je rekao Ishak ibn Rahavoj, a on je šejh Buhari i Muslima. Kaže, Allah voli istinu. Kaže, Ebu Ubejde, kaže, učeniji od mene i od Ahmeda i od Šafije. To je, braćo, šehadet. Kakvo, kada bi čovjek imao, to je to, ne trebamo ništa drugo. Da Ishak ibn Rahavoj kaže da je on učeniji od imama Ahmeda i od Šafije i od... Možete biti kakav je to imam bio? Samo što nije on imao, Allah nije dao njemu učenike pa da prenesu njegov mezheb. I zato se njegov mezheb spominje po knjigama, onako, razasut. I mogao bi biti jedna dobra doktorska disertacija za bar petericu ljudi da sakupe mezheb Ebu Ubejda. I pitanje je bi li mogli. Pitanje je veliko da li bi mogla peterica to uraditi. Imam. Kaže za njega Ebu Labbas, kaže da je živio u vrijeme Benu Israila, bio bi, kaže, čudo. Zašto je to rekao? Zašto je rekao da živi u vrijeme Benu Israila? Zato što u Benu Israilu bilo je kod nje bilo e'ađib. Te haddesu an Beni Israil, fe innehu kjane fihimul e'ađib. Kaže, pričajte i prenosite o Benu Israilu, među njima je bilo čudesni stvari. Ima hadis koga je zabilježio, imam Razi, tamame Razi, u svom delu Fevaid, koga šejh Albani spominje u svome šestom dijelu svojih vjerodostojnih serija, kaže
da su Benu Israili prolazili jedne prilike pored jednog kabura. Pa su kazali, hajmo, kaže, dovite Allahu, kaže, da nam pokaže nešto od tih, jeli, gajbijata. Pa su dobili, kaže, pa je, kaže, jedan od njih izvukao glavu iz kabura, samo glava viri. Kaže, šta hoćete? Kaže, obavijestan sa smrti u tom zagružu. Kaže, bolje vam je da ne znate. Ja sam, kaže, tek sad, ja sam prije 100 godina umro. Kaže, tek sad sam se, kaže, ohladio od smrti muka. Kaže, molite, kaže, Allaha da me vrati gdje sam bio. Ovo šejh Albanije, ovo predanje u Cijenu vjerodostojno. Bilo čuda, bilo svega, znači čudesa razrazni. Kaže, Ebu Labas, Saleb, kaže da je bio Ebu Ubejd, ili Kasim ibn Selam, u to vrijeme, kaže, on bi bio čudo. On bi bio čudo. Što mi znači kako se imamo, kakve smo mi imame imali? Da upitaš danas većinu muslimana, Ebu Ubejd, reći, nekakav Arab. Dobro. Pa kar može biti čisti period. I kar može biti hajz. I kar može biti trudnoća. I sad to tebi dođe u šarijetu, dođe tebi. Šta se cilja s oti? Vidi, braće, nije uvijek lako doći među imame umeta i kažeš ovo je ispravno, više ovo je slabije, ovo je preči, ovo je slabo, ovo je batil, ovo je daif, ovo je. To je velika odgovornost prvo, a drugo, to je velika hrabrost. Da čovjek tako postupi. Pa, kada čovjek razvede svoju suprugu u čistom periodu u kome nije imao sa njom intimni odnos, ona će boraviti u karu. I to je talak sunijski, koji je u skladu sa sunnetom, bolje kazati, ako nego sunijski. U skladu sa sunnetom. A imamo u skladu sa novotarijom, talakom bidai. To je sunijski talak ili sunnetski talak po sunnetu je da čovjek razvede svoju ženu u čistom periodu u kome nije imao intimni odnos sa njom. Tad je razvede, to je po sunnetu razvod. Ne kažemo da je razvod sunnet, jel u redu? A, razumije, kaže, ima sunnet, nisam ga praktikuo, subhanallah. Nismo to kazali. A, talak može biti razvod, nekad talak može biti vađib, nekad može biti pohvala, nekad može biti mubah, nekad može biti mekru, nekad može biti haram. Ovisno. Ovdje govorimo kada dolazi do talaka, kako biva? Biva u vremenu čistom periodu kada muž nije imao intimni odnos sa svojom ženom i razvede. A novotarski talak je da razvede muž svoju ženu u čistom periodu u kome je imao sa njom intimni odnos i da razvede u vrijeme ciklusa mjesečnog. To je novotarski način pustanja. Pa i vrijeme pustanja ima ima kako je po sunetu, ima kako je po novotari. Sve. Takav je, takva je vjera. Pa učenjaci koji kažu da je kar čisti period, oni kažu ako muž razvede svoju ženu u čistom periodu. Muž razvede ženu šta? U čistom periodu. Tama nekoliko trenutaka prije ciklusa. Taj se kar broji. To je stav svi učenjaka koji kažu da je šta? Kar čisti period. Osim imama Zuhrija. Samo imam Zuhri kazao, taj se ne broji, nego ide na naredni počinje. Samo imam Zuhri, Muhammed Šihabe Zuhri, on je kazao suprotno tome. Učenjaci, svi koji kažu da je to čisti period, kažu taj se period, on ju razveo u čistom periodu, ne znam, 8 dana prije hajza. Kažu taj se čisti period broji, to je prvi, i nakon toga dolazi drugi, i nakon treći, i nakon toga kad dobije menstruaciju posle tog trećeg, dok vidi krv, ona je slobodna žena.
Učenjaci koji kažu da je kar hajz, oni kažu ako je razvede u hajzu, a doćemo do ovoga da li se novotarski talak prihvata ili se ne prihvata. To je posebno pitanje. Jer to zgodno je samo propis. A doćemo do toga da li se prihvata. Jer je novotarija da muž razvede ženu u hajzu. Dobro, ali je on to uradio. Je li razvod validan? Doćemo do toga. Onaj ko kaže od učenjaka da je to hajz, ako muž razvede ženu u hajzu, taj se ne broji hajz, nego počinje od narednog. Tri. Je li u redu? Pa ovi koji kažu da je čisti period, oni broje to što je u čistom razvedeno, broje ga kao čisti, a ovi koji kažu da je hajz, oni ne broje, odmah bi preskakao na narednu. Znači, od narednog počela brojati šta? Tri ciklusa. Dobro, je li to hajz ili je čisti period? Razišlo se u lemu. Tako. Allahu alem, ovo je razilaženje jako. Razilaženje jako. Nezgodno je odabrati neko od mišljenja, iako mišljenje učenjaka koji kažu da je hajz ima jače predispozicije da bude preferirajuće. Ili da bude preferirano u ovome slučaju, bolje kazati. Iz nekoliko razloga. Prvo, ovo je stav velikih ashaba, četverice Hulefa i Rašidina, sledbenika hadijske škole, mnogi tabina i brojni drugi učenjaka nakon toga. Iako to nije ne preferira se na osnovu toga, jel u redu. Prvo, na osnovu čega možemo preferirati? Uzvišeni Allah kaže وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّسْنَ بِيَنْفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوا Raspuštenice čekaju tri kara. Ako je razveo u čistom periodu, u sredini tog perioda ili pri kraju, i taj se broji, jer ona čekala tri kara. Dva i po, dva i nešto, nije čekala tri. A u Kur'anu se kaže šta? Tri. A ovi svi učenjaci kažu, koji kažu da je čisti period, kažu broji se to, taman da to bilo nekoliko trenutaka prije hajza, to se broji, zakačilo je taj period i broji se. Za razliku od učenjaka koji kažu da je hajz, oni kažu mora biti prije početka čega hajza da bi naputila tri. Ako nije, onda počinje tamo onaj naredni, a taj se ne broji. Pa to je jedan od načina kako se preferira ovo mišljenje. Iako, pazite, na svako ovo mišljenje može se odgovoriti. I replika na repliku. Ima tu raspravu među učenjacima. Međutim, spominjamo znači općenito te znači popratne argumente na osnovu koji se to može preferirati. Drugo, da je ovaj izraz kar u šarijatu se ne navodi nego u značenju ciklusa, hajza. Ne navodi se nigdje u značenju čega. Govorimo o značenju u šarijatu. Jezičko je značenje nešto drugo, jel u redu? U pjesništvu je nešto drugo. Mi govorimo o šarijatskim tekstovima. Poslanik kaže u hadisu, kaže teda es salate ejame karaiha. Kaže, ostavlja namaz za vrijeme svoga kara, u danima kara. Kada ostavlja namaz? Kojim danima? Danima hajza. Tako. I došlo u drugom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, gledaj, kaže, fe ida eta kar uki. Kaže, gledaj, pa kaže, kad ti dođe to ovaj kar, kaže, ostavi namaz. Šta je kar? Hajz. I tako je došlo u šarijatu se ovaj kar u šarijatskim tekstovima spominje kao šta? Nema, koliko znam, dokaza i hadisa o kome se spominje kar i da aludira na šta, na čisti period. Međutim, ima u jezičkom značenju. Jezički to može proći, nikakve smetnje nema. A Kur'an je šta? Arapski, je li tako? Na čistom arapskom jeziku. Dalje, uzdišeni Allah zelo kaže وَلَّا إِيَ إِسْنَ مِنَ الْمَحِيلِ kaže, one žene koje su izgubile nadu u mjesečni ciklus. Min nisajku. In irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahid. One žene koje su izgubile nadu mjesečni ciklus od vaših žena, kaže, ako sumnjate, isključujući ako sumnjate razilaže među lemom šta to znači, kaže, one čekaju tri mjeseca. Ko čeka tri mjeseca? Kome je priček u mjesecima? Ženama koje su izgubile nadu
šta da će dobiti? Hajz. Izgubila nadu hajz, pa joj se prebacuje idet ili priček da ga računa čime? Mjesecima, bravo. Pa je osnova onda šta? Računanje u čemu? U hajzu. Osnova je u hajzu. Uprotiv ovo prebacivanje da se čina mjesecima, ne bi onda imalo, ne bi imalo to svoje značenje koje ima u ovom slučaju. Dalje, kada dođe do sporazumnog razvoda, a doćemo mi do sporazumnog razvoda, o tome ćemo opširno pričati. Znači, doćemo do hula, taj sporazumni dogovorni, znači taj razvod među supružnicima, doćemo do njega. Koliki je idet žene kada se sporazumno razvede? Kod džumura učenjaka je kao i obični razvod, tri mjesečna pranja, tri kara. A po jednom mišljenju koje je jako, je samo jedna hajda, kako došlo u hadisu. Jedan hajz. Pa žena koja je sporazumno se razvela broji razvod čime? Po hadisu. Razilaže i među lemom, ali govorimo kako je hadis nalaže da je došao da je to jedan hajz, a nije čisti period. Pa ako je ona koja se sporazumno razvola u hajzu, onda i ove koja je dobila isti razvod, isto je šta? Čekanje u hajzu. I to je jedan, znači, od načina da se preferira, znači, ovo mišljenje. Dalje, ovim se želi kazati da žena nije trudna. Kako se zna da žena nije trudna? Time što dobila hajz ili time što u čistom periodu? Hajz. Po hajzu se zna da nije trudna. I dalje, razlika u ovome slučaju ne biva po nečemu što je ustaljeno, što je poznato, a to je čisti period, jer je to osnova kod žene, nego biva nešto što dolazi, je li tako, vanredno, dodatno, a to je ciklus. Pa je preče ga, znači, računati. Iako razilaženja kao razilaženja, zašto je ovo razilaženje, gdje dolazi do izražaja, ne dolazi u puno situacija. Ispoštovo bi se na pričak i u jednom i u drugom slučaju, međutim, preciznost arapskog jezika nalaže da to bude hajz. Iako ovo mišljenje drugo nije isključeno, nije daleko. Nije daleko, znači da bude ovaj jako i da ima svoje znači mjesto. Pa, kada muž razvede svoju suprugu u čistom periodu u kome nije imao sa njom intimni odnos, ona čeka prvi hajz, potom čisti period, potom drugi hajz, potom čisti period, potom treći hajz. Kada dobije treći hajz, muž ima pravo da je vrati. Završio treći hajz, prestalo krvarenje, ima pravo da je vrati dok se ne okupa. Ona stoji pred kupatilom, kaže: Muhammede, ja ću se kupati, trebam klanjati. Hoćeš me vratiti? On ljud, surfa tamo, neću. I ona ode, okupa se, izlazi, i on se nešto prekonta u vrijeme tog kupanja, konta, kaže: pa ne znam. Ona izišla, pa kaže: vidi, evo ja, predomislio sam. Moraš kod babe nazad. Opet babina vrata, pokucat i da prosiš. I ti si jedan od prosaca. Uveć se drugi pretekli. Drugi su već prije tebe došli. Nije to, je li tako? Taber je zabilježio u svome tefsiru da jedna žena vraćala se sa dženaze. I da su... A ono su bili kod Selefa, je bilo dok žena, dok je slobodna, ona je odmah, je li tako, već je zaprošena. Nema tu ovaj sergija za udovice. I ona dok se vraćali, kaže o njoj, ovaj, on je njoj dao do znanja da bi on nju zaprosio. Kaže: već su te pretekli. A sa dženaze se vraćaju.
Znači ona nije, ona mora isti, sačekati period, ne smije, niko neće niko prositi u tom periodu, pričeka i tako dalje, ali se joj može dati na znanje da će neko prositi. Ne može je vratiti, nego s novim bračnim ugovorom, novim mehrom, novim pristankom staratelja, novi svjedoci, sve iznova. I to je stav velikog broja učenjaka. Kaže Šerik ibn Abdillah al-Qadi. Među učenjacima ima Šerik i ima Šurejh. A nema Šurejk i nema Šerih. Kad napiše ti ne znaš kakvi su oni vokali. Pa ima Šurejk, ima Šerih. Ovaj Šurejk ibn Abdillah al-Qadi, on je bio veliki učenjak, iako je bio daif po pitanju hadisa. Kad prinosi hadisa, on je slab. On kaže, kad se žena ne bi okupala 20 godina, ova ima pravo da je vrati. Treći hajz završio i ona se nije okupala. Kaže, ima pravo, to je hipotetički, je li tako? Šta je sa namazima? Češ vraćati ženu koja 20 godina nije klanjala? Ali hoće kazati, je li tako, u toj formi nekakvog preuveličavanja, dok se ne okupa. Dok se ne okupa, on ima pravo šta daje? Da je vrati. الله تعالى صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه الله الله